Godinu koja je iza nas, pored redovnih aktivnosti, nabavke nove opreme i neophodnih renoviranja i opremanja pojedinih službi, u Kakanjskom domu zdravlja obilježio je prijem 5 mladih ljekara, odnosno doktora medicine i stomatologije. Riječ je o doktorima iz Kaknja koji su diplomirali tokom protekle godine, a čiji rad već sada doprinosi smanjenju listi čekanja u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Tako da su gužve manje nego što su prije bile, naravno uvijek će biti gužvi, uvijek će biti čekanja u našem domu zdravlja i svugdje. Tako da, eto, koliko smo mogli, mi smo primili naše doktore i oni su, radeći u našim službama, poprilično smanjili gužve i taj red čekanja. Tokom protekle godine iz vlastitih sredstava nastavljena su ulaganja u projekte renoviranja pojedinih službi. Krajem decembra završeni su radovi na renoviranju i opremanju službi fizikalne i interne medicine, koje sada mogu stati u red sa najsavremenijim službama ovog tipa. Dom zdravlja je za ove namjene izdvojio 30.000 konvertibilnih maraka. Proteklih nekih zadnjih mjesec dana u našem odjelu fizijatrije rađeni su opsežni radovi na rekonstrukciji, odnosno renoviranju kompletnog odjela fizijatrije koji je bio jako uništen i oštećen. Uslovi za rad su bili dosta teži. Ovim renoviranjem se olakšati uslovi našeg rada. Nama će olakšati u liječenju pacijenata, znači moćemo doći do proširenja i kapaciteta i prijema pacijenata. Dobili smo neki novi aparate gdje će nam se jednostavno moći ćemo primati veći broj pacijenata u određenom vremenskom periodu. Pored sveobuhvatnih radova u ove dvije službe, tokom prošle godine značajna su sredstva izdvojena i za nabavku novih aparata i neophodne opreme. Nabavili smo nekoliko aparata za laboratoriju, nabavili smo za stomatološku službu, nabavili smo za fizijatriju i one redovne zamjene aparata tipa EKG-a i manjih aparata koji su dotrajali i koji ne mogu više vršiti svoju službu. Znači i tu smo odvojili značajna sredstva, sve u cilju poboljšanja zdravstvene usluge građanima Kakanja. Kakanjski dom zdravlja prema standardima koji važe u ovoj oblasti ima najviše ljekara specijalista u odnosu na ostale domove zdravlja na području Zeničko-dobojskog kantona. U cilju smanjenja listi čekanja tamo gdje je neophodan dodatni kadar, angažovani su i ljekari iz kantonalne bolnice Zenica. Najveći nedostatak kadra trenutno je u službi pedijatrije, budući da su u proteklom periodu dva pedijatra napustila dom zdravlja. Planiramo već u skoro vrijeme da raspišemo konkurs za specijalizaciju. Konkurs za prijem pedijatra je otvoren svaki dan, znači neograničeno, pa ćemo vidjeti šta tu možemo učiniti. Pedijatara nema, zaista ih nema u Bosni i Hercegovini dovoljno. Ova ustanova uspješno provodi i projekat informatizacije koji obuhvata elektronsku registraciju korisnika, povezivanje svih ambulanti, kontrolu potrošnje lijekova, uvezivanje primarne zdravstvene zaštite sa drugim i višim oblicima zdravstvenih usluga.